Sutra ujutru pretežno vedro i svježije, tokom dana sunčano i malo toplije uz dnevni razvoj oblaka. Poslije podne ponegdje na istoku i jugoistoku oblačno gdje su mogući lokalni pljuskovi. Uveče i tokom noći uz oblačnost. Dnevna temperatura danas se kretala od 23 do 31 stepen i sutra do 31. U petak ujutru malo do umjereno oblačno i svježe. Tokom dana razvoj oblaka će u centralnim istočnim krajevima ponegdje usloviti kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Uveče će i na sjeveru padati mjestimično slaba kiša. Temperatura od 27 do 33 stepena. U subotu veći dio dana promjenjivo oblačno i nestabilno uz kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Kasnije poslije podne moguće su lokalne nepogode. Dnevna temperatura od 21 do 29 stepeni. U nedjelju promjenjivo oblačno i nestabilno vrijeme uz kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Uveče pretežno suvo. Maksimalna temperatura od 26 do 31 stepen.